O novoformiranim učeničkim zadrugama na današnjem skupu govorile su Vesna Nedeljković, pomoćnica ministra za predškolsko i osnovno obrazovanje i vaspitanje, Gordana Stepić, savjetnica za finansijsku pismenost i preduzetništvo i profesor Marko Špiler, predsjednik Komore javnih nabavki Srbije i direktor Instituta za javni menadžment. Obaveze škole su zaista da formiraju zadruge kako bismo ideju o jednosmenskom radu zaokružili i upotpunili sa đačkim kuhinjama, preduzetništvom, projektnom nastavom i svim onim što se dešava sada u ovoj reformi obrazovanja. Dakle, ovo je pokušaj Ministarstva prosvete i odgovornih direktora škola da kroz organizovanje putem đačkih zadruga napravi jednu vrstu dobrobiti za decu i roditelje u smislu da zadruge ne samo ostvaruju profit, već da učine da udžbenici pojeftine, da učine da ekskurzije pojeftine, dakle da olakšamo situaciju roditeljima kada imaju jednog, dva ili tri đaka i naravno da se u organizovanom vidu druže u školi. Predstavnici Mlekarske škole Pirot i osnovnih škola iz Prokuplja i Bradarca predstavili su svoje iskustva na polju preduzetništva. Učeničke zadruge formirane su u svim osnovnim i srednjim školama, između ostalog sa ciljem razvijanja preduzetničkog duha kod učenika, kupovinu i prodaju udžbenika i ishranu učenika u jednosmenskoj nastavi. Pilot projekat Ministarstva prosvete, koji podrazumeva da se u novoj školskoj godini uvede jednosmenski režim rada, obuhvata 240 škola u Srbiji. Među ovim školama je i osnovna škola Dušan Radović iz Pirota. To znači da ćemo u buduće imati jednu savremenu školu, školu u kojoj će učenici moći da imaju i topli obrok, da obave sve svoje nastavne i vannastavne aktivnosti i to je škola budućnosti. Ovo je tek početak, to je pilot projekat koji se odnosi na to da će učenici ostajati posle redovne nastave još 2 ili 4 časa. Malo je to sad u slobodnoj formi, ali to je početak u buduće. Znači, verovatno će škola preći na, i bit će mi zadovoljstvo da pređe na jednosmenski rad. Savetovanju o učeničkim zadrugama prisustvovali su i načelnik školske uprave Niš Dragan Gejo, pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović, predstavnici osnovnih i srednjih škola Pirotskog okruga, Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača i predškolske ustanove Čikajova Zmaj.